Finansijski dnevnik. FX Lider. Vaš partner za sigurne investicije. Gledate Finansijski dnevnik za 12. mart. Moje ime je Boban Lopičić. Tokom većeg dijela evropskog trgovanja, euro je nastavio da se kreće u blizini tromjesečnog minimuma u odnosu na američki dolar. Uslijed nedostatka fundamenta iz zone eura, ovaj valutni par nastavio da se kreće pod dominantnim uticajem kretanja dolara, što je i dovelo do naglog rasta u ranijim popodnevnim časovima. Britanska funta pala je na nov 2,5-godišnji minimum u odnosu na dolar nakon što je objavljeno da je proizvodnja u Velikoj Britaniji u januaru imala najveći pad od juna prošle godine. U kasnijem dijelu evropskog trgovanja sterling se oporavio i približio cijeni pri otvaranju. FX Lider, finansijski dnevnik. Cijene japanskih akcija su pale, a indeks tokijske berze Nikkei 225 pao je 0,30% nakon prethodnog rasta od 0,9%. Kandidat za zamjenika guvernera Banke Japana izjavio je u parlamentu da je značajno monetarno popuštanje bilo neophodno kako bi se zemlja izvukla iz deflacije. Cijena evropskih akcija se nije mnogo mijenjala tokom prijepodneva. Njemačke akcije su uglavnom oscilirale u blizini petogodišnjeg maksimuma. DAX 30 porastao je minimalnih 0,04% do početka američkog trgovanja. Futuresi američkih akcija tokom dana nisu se mnogo mijenjali. Standard & Poor's 500 indeks i dalje se nalazi u blizini petogodišnjeg maksimuma. Pozitivni rezultati objavljeni u Americi krajem prošle nedelje i dalje održavaju akcije prilično visoko. FX Lider, finansijski dnevnik. Cijena zlata je veći dio evropskog trgovanja provela uz veoma male promjene da bi pred kraj evropske sesije porasla 1% i dostigla nivo sa kraja februara od 1597,60. Pad dolara izazvao je rast cijene roba, a i time i zlata. Cijena sirove nafte je u drugoj polovini evropskog trgovanja naglo skočila sa 92 dolara po barelu na preko 93 dolara u toku samo jednog sata. OPEC je tokom februara povećao proizvodnju nafte na najviši nivo u posljednja tri mjeseca, predvođen rastom proizvodnje u Saudijskoj Arabiji i Iraku. Kada je u pitanju globalna tražnja u toku ove godine, očekuje se rast od 940.000 barela po danu na 89,67 miliona barela. Cijena žitarice su uglavnom bile u padu tokom današnjeg dana. Cijena pšenice se tokom većeg dijela evropskog trgovanja kretala u blagom silaznom trendu sa najnižom cijenom od 695,40 centi po bušelu. Početkom američke sesije cijena se oporavila i dostigla približno istu cijenu kao na otvaranju. FX Lider, finansijski dnevnik. Dvije kompanije sa najvišom tržišnom kapitalizacijom trenutno u svijetu su Apple i ExxonMobil. Obje vrijede oko 416 milijardi dolara. Apple je privremeno izgubio prvo mjesto u korist Exxona. Akcije Exxona na početku američkog trgovanja kretale su se oko 89,66 dolara po akciji. FX Lider, finansijski dnevnik. U toku današnjeg dana očekuju nas vijesti o maloprodaji i zalihama sirove nafte u Americi, kao i o industrijskoj proizvodnji u zoni eura. Za više informacija o berzanskom poslovanju možete pogledati na web portalu www.fxleader.com. Gledali ste Finansijski dnevnik za 12. mart, a mi se opet gledamo u 18 sati i 55 minuta. Doviđenja.